الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله عز وجل في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد. Draga moja braćo, pokušat ćemo biti što kraći, da u kratkim crtama prenesemo bajramsku neku poruku kako vama, tako i ostalim muslimanima. بيجي إمام بخاري صم صحيح كاجة قال مجاهد ركو كاجة مجاهد مجاهد مجبر أون يوتشنيك ابن عباس ابن عباس يوتشنيك كوغا الله وقصانيك صلى الله عليه وسلم يجو أمجج كاجة مجاهد لا يتعلم العلم مستهي مستحي. Kaže, neće naći znanje onaj koji se stidi. On mu te kebir i onaj koji je šta? Ohol. Mi nećemo govoriti sad o onome koji je ohol. Govorit ćemo o onima koji su tražili znanje, ali kad su ga našli, postidili su se. Oni koji su i koji je Allah Đelešanu počastio šerijatskim znanjem, ali kad su ga spoznali, postalo ih je stid ljudi. Umjesto da bude ljudi stid njih i njihovog znanja, zbog grijeha u koje su opali i novotarije koji praktikuju, oni su se zastidili. Međutim, nemojte misliti da su takvi pronašli znanje. Ne. Jer ovaj govor učenjaka Selefa, neće naći znanje onaj koji bude stidan. Stid ga ljudi, stid ga naroda, stid ga svijeta, stid ga društvene pojave. Menheđ vjerovjesnika nije bio ovakav. Allah Đelešanu kaže: Wallahu la yastahi min al-haqqi. A Allah je onaj, kaže, koji se istine ne stidi. Da se Allah Đelešanu stidi, pojasnite ljudima propise. Da Allah Đelešanu zastidi se ljudi zbog neke zabranjenosti. Da se zastidi da nešto naredi. Da se zastidi da opiše ono što samo važi za čovjeka i ženu, ni za kog drugog. Jok, i tu se ne stidi. Hunne libasu lekum.
وَأَنْتُمْ لِبَاسُ لَهُنَّ Kaže Allah Đelešanuhu, one su vaša odjeća, ko? Žene vaše. I vi ste, kaže, njihova odjeća. Nije ga stid da ovo opiše, zbog čega? Zbog čega? Niko drugi je ne može vidjeti osim ti u tome stanju. Niti ona tebe osim ona u tome stanju. Bez odjeće. Nije ga stid da ovo pojasni. Zatim kaže, Nisa'ukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Žene vaše su, kaže, poput vaših usjeva, prilazite usjevima kako hoćete. Ovo se, braćo, govori zašta? Za spolni odnos. Nije ga stid da nam to pojasni. Prilazi kako hoćeš. Dolazi u hadisu, zabranite kad? U mjesečnom ciklusu i u duburu, analni otvor. Nije ga stid da to pojasni. A stide se oni koji su tražili šerijatsko znanje da pojasne ljudima. Stidi se muje, stidi se hase, stidi se institucije, stidi se svijeta, stidi se pijace. Gledajte kako Allah Đelešanu s vjerovjesnicima nama otvara i zatvara oči. Nekome otvori, nekoga matira. Kaže Allah Đelešanuhu za Jahju a.s. Ja Jahja, hudil kitabe bi kuva. O Jahjo, ovo me ćemo ajeti, braćo, malo protumačiti ga malo. O Jahjo, uzmi knjigu koja ti je poslata i data. Pazite kako mu Allah Đelešanu da naređuje bi kuva. Nije rekao bil kuva. Da je stavio elif lam, el kuva da dođe određeni član, određena snaga, poznata snaga. Ne, bi kuva, što znači sa svom snagom, silom, naporom. A? Ti kad hoćeš da dižeš neki teret, a ako se nisi dobro mesa najao i ako si slabić, moraš ga podignuti. Ne možeš. Moraš se pripremiti za njega. Zanositi knjigu treba ti teret tjelesni, ne treba, treba ti umski, treba ti srčani i treba ti praktični. Da Allahu Đelešanu knjigu praktikuješ na dunjaluku. Zato mu kaže, hudil kitabe bi kuvve. Danas muslimani odbacili Allahovu knjigu. Neće da je ponesu ni u ruci, teška mu. A kamo li da praktikuje njezine propise? A i mi koji vam govorimo nešto, vjeri smo isto također. A ne udubillah. Ko da se poklopimo s onim ajetom? Gdje Allah Đelešanuhu kori židove. Kori židove. I govori me šta? Etu'minune bi ba'd il kitab, va tekfurune bi ba'd. Znači te kaže, u jedan dio knjige da vjerujete, a drugi knjige dio knjige odbacivati, negirati, što men paše, uzimat ću, što mom menedžu paše, uzimat ću, što mom džematu paše, mi ćemo to raditi, mesele, mesela ćemo, ono što nam ne paše, mi ćemo odbacivati. Ovo se danas, braćo, na platformi ove Bosne i izvan Bosne radi. Uzima se dio knjige, odbacuje se drugi. Uzima se dio suneta, odbacuje se drugi. A Allah naredio, jahji, hodil kitabe, nekove. Sa svom snagom je uzmano. Dobro. Kako je Jahja alihi salatu wassalam završio? Je li je uzeo sa svom snagom i praktikovao je ili je odbacivao i uzimao što mu paše? Onaj koji je uzme sa svom snagom i počne praktikovati, šta ga čeka na dunjaluku? Hoće mu biti otvoreni putevi? Neće, braćo moja draga. Trnje i kostrije, što kaže narod. Zato kada je Jahja alejhi salatu vesselam došlo da izdaje fetve i izdavao fetve i kada je vladar tražio od njega da mu dozvoli da oženi onu koja mu je bliska rodica koju je bilo zabranjeno da je ženi, jel dozvolio ili je zabranio? Allah mu zabranjuje da dadne fetvu da dozvoli. Vladar hoće. Na tebi da dozvoliš ili zabrani, da se bojiš ljudi, da se stidiš vladara, da se bojiš završetka ili da budeš onaj koji će nositi knjigu. Ponio je knjigu i rekao je, zabranjeno i nije dozvoljeno. Rezultat svega toga je bilo šta? Njegova glava je bila vjenčani dar u toj njegovoj mladoj. Ovako prolaze oni koji nose Allahu Đelešanu knjigu, kema jem bagi, onako kako treba. Misliš biti onaj koji pozivaš Allahu Đelešanu, a da prođeš lahko kroz ovaj dunjaluk, da te neće psovati, da te neće vrijeti, da te neće zatvoriti, da ti neće tvoje udruženje zatvoriti potpisima, a? Da neće te prijetiti, da ti neće presluškivati, da te neće pratiti, nećeš ba. Nećeš, možda ćeš i platiti svojim životom. A ovo si morao da halališ kad si trebao da ide da tražiš šerijatsko znanje. Pogledajte sada.
kako Allah dželle šanu opisuje one koji ovako ćemo koje on voli i koji vole njega. Kakvo je njihovo stanje? Vjerovjesnici su oni koji vole Allaha. A Allah je sigurno taj koji voli vjerovjesnike ili ne voli. Voli vjerovjesnike. Vjernici iskreni koji nose Allahovu knjigu i sunet Allahovog poslanika. Jel voli Allaha ili ga mrze? Voli Allaha. Za uzvrat šta će dobiti? Ljubav Allahu? Dobija ljubav Allahu dželešanu. Allah dželešanu kad opisuje stan, kaže on yuhibbunehu. Ovako kaže. Yuhibbuhum ve yuhibbunehu. Kaže, on je onaj koji voli njih, koga vjernike. A oni vole njega svoga gospodara. Kako ćeš dobiti Allahovu ljubav? Kako? Da odbacuješ jedan dio knjige, a drugi prihvataš. Jedan hadith odbaciš, drugi prihvataš. Krojiš menheđ kakav ti hoćeš. Dobi tako ljubav Allahu. Jok. Allah ovdje dželješanu garantuje takve da on njih voli. Kaže, i oni njega vole. Zatim dolazi opis, ko su ti? Adhilletin. Adhilletun. Kaže, ponizni su. Ponizni prema kome? Prema vjernicima. Izzetin. A ponosni su. Imaju izze. Alel kefirin. Prema kome? Nevjernicima. Snaga i ponos, srđba prema nevjernicima, poniznost prema alel mu'minin, prema vjernicima. Jel samo to? Ne. Juđahidune fi sabili Allahi. I bore se, kaže, na Allahovom putu. Bore se šta? Na Allahovom putu. Te na tome prijekora ne boje. Voli Allaha, svejedno mi je šta ćeš mi reći. Hoće da me moj gospodar zavoli. Kako će me zavoliti? Moram pratiti kod tog vjeru. Moram pratiti kod islam. Onako kako mi je došao. Mrzi me, prijekor mi daj, mene to ne zanima. Hoću da budem ponizan prema vjernicima, da ih volim. Vrši prijekor. Danas ne smije da bude prijatelj s tobom. Ako bude prijatelj s tobom, ljuti se neko. A može prijateljovati sa određenim. Pazite sada. Pazite sada. Nama zatvaraju udruženja danas. Islamske institucije u ovoj zemlji. A sjede sa vlasima iste te institucije i dogovaraju se o međuljudskom ili međureligijskom odnosu. Nama zatvara govor o Allahu i njegovoj vjeri. A sjede je sa onima koji mrze Allaha i njegovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Možete zamisliti apsurd. Mi koji volimo Allaha i njegovog poslanika zatvarati usta. Oni koji mrze Allaha i njegovog poslanika sa njim sjedaju i sa njima se dogovaraju i prijatelji. A ovdje kaže Allah dželešanu, a tek gdje onu, vajuđahidu nefise bili la, i bore se, kaže, na Allahovom potu, i na tome se ničijeg prijekora ne boji. Kaže Allah dželešanu, alladine yuballighuna risalati illahi. Oni, kaže, koji, kad govore o vjerovjesnicima i poslanicima, to su oni, kaže, koji dostavljaju Allahove risale. Allahove šta? Knjige. Ha? Jel samo dostaviti i gotovo? Zatim kaže, oni se, kaže, njega boje. E sad će svaki vjernik kaže, ja se bojim Allah. Allah dželešanu odma negira i pokazuje kakva je ta strah od Allaha. Da se ne bojiš nikoga osim samo koga? Njega. Kad budeš se samo bojao Allaha dželle veala, samo njega, mimo organizacija, institucija i zakona koji ti prijete i državnih institucija i kad se budeš samo njega bojao, taj, znaj dobro da ti je ta strah, onaj pravi i iskreni strah. Navešću vam, braćo, samo još dva primjera. Koja su bila u istoriji, a koja se oslikavaju u današnjicu u kojoj mi živimo. Jedan čuveni šafijski učenjak iz Dudin Abdussalam, 660. godine po Hidžri je preselio. Bio je, braćo moja, glavni kadija u Damasku. Glavni kadija u Damasku.
namjesnik Damaska Salih ibn Ibrahim ili Salih Ibrahim je bio u jednom položaju, hoće još više. Namjesnik Egipta je bio Salih el-Ejubi, potomak Ejubija. Pa je on poželio da vlast Egipta pređe u njegove ruke. A ne mere to samo ostvariti. Tad su bili kršćanski pohodi u tijeku, imali su svoje državice tamo, pa je otišao kod kršćana i sa njima sklopio ugovor da će im dati najveća strateška mjesta, najbolje pozicije u njegovoj imperiji, a da oni odu sa njim zajedno na Ejubi, ovoga Saliha Ejubi, da ga tamo u Misru u Egiptu poraze, to će biti nagrada. Kad je to čuo Izuddin Abdussalam, došli su kršćani u Damas da kupuju oružje od muslimana, da se dobro naoružaju, on je izdao fetvu i zabranio da se njima išta proda. Jer ti hoćeš da ubiješ moga brata muslimana. Suniju, ne šiju. Zabranio je da se prodaje. Ovaj, jel ga odmah, šta je uradio? Kaže, zatvorio ga, a zatim ga protjerao iz grada. Uzeo si Allahovu knjigu, moraš je nositi, moraš platiti cijenu. Protjerao ga iz grada. Pa je otišao u Jerusalem. Zatim se vratio iz Jerusalema ponovo prema Damasku, pa kaže, kad je čuo Salih da dolazi u Damask, poslao je zaslanstvo pred njega i rekao, poljubi vladaru ruku, možeš ući u Damask, opet ćeš dobiti položaj, sve samo poljubi mu ruku da narod vidi. Kaže on, tako mi kaže Allaha, ne bi bio zadovoljan da on poljubi moju, a kamoli ja njegovu. I kaže, kad je prolazio je pored logora gdje se kršćani bili usidrali zajedno sa tom muslimanskom vojskom i Damaska da krenu na Egipat. Nakon ovoga je ufatio ga je i stavio ga u šator. Šator bio kad je do njegovog šatora. Došla je, kaže, kršćanska delegacija, vojni lideri, da se dogovore kuda mi kako. Pa kaže, došli su i čuli su učenje Kur'ana u tome šatoru, pa su pitali ovoga Saliha, kaže, ko ti je ovaj? Kaže, to je, kaže, naš najveći, kaže, učenjak. Zabranio me, kaže, da sa vama, kaže, stupam u saradnju. Da, kaže, prodajemo oružje i da, kaže, idemo zajedno na Egipa. Zabranio mi, kaže, pa sam ga ja, kaže, ovako uradio, tako i tako i tako. Šta su mu rekli ovi? Kaže, da je, kaže, ovaj čovjek, kaže, naš svećenik. Mi bi mu, kaže, prali noge u leđenu, a znate šta je leđen? Lavo. I, kaže, zatim bi tu, kaže, vodu pili. Da je ovaj čovjek naš svećenik, da mi imamo takvog, jednog, koji nosi knjigu kako treba i koji se bori za svoj narod i koji se bori za islam kako treba, mi bi ga, kaže, oprali bi mu njegov, prali bi mu mnogo leđanu i tu bi, kaže, vodu mi ne bacali, nego bi, kaže, pili. Drugi sad primjer. Vi ste čuli za Al-Husayna, Nabi Taliba, Husayn, unuk Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Njega su stanovnici Iraka, današnjeg Iraka, Kufa, šije pozivali, kaže, dođi nam, pomoćemo te. Da srušimo, kaže, Ben Umeje, hilafet koji je bio u rukama u emevijska vlast. On je tad bio u Mekki. Pa mu je došao Ibn Abbas i rekao, nemoj izlaziti, izdaćete. Obratite pažnju, dobro. Pa mi je došao Abdullah ibn Zubair također, rekao, nemoj izlaziti, ostani ovdje u Mekki, budi njen namjesnik, ja ću biti ispred tebe. A ibn Zubair je tad bio namjesnik Mekki. Pa je odbio i krenuo je. Jer je znao da se sprema nešto. Pa kaže, neću da budem ubijen u Mekki, radi na nekom drugom mjestu. I izašao je i na putu je sreo čuvenog pjesnika iračkog Hammam ibn Galib. Sreli su se i pitao njega, kakvo je stanje sad tamo gdje ja dolazim u Irak? Narod, da li me dočekuju? Kaže njemu on čuvene riječi. Kaže, kulubuhum mak. Njihova srca su s tobom. Njihova srca su s tobom. Vasujufuhum alejke ma' Beni Umeje. A kaže, njihove sablje su protiv tebe i bit će sa Beni Umeje, sa vlastima.
jer su tamo bili vladari. والقضاء ينزل من السماء والله يفعل ما يشاء كاže odredba konačna silazi od Allaha dželle šanu sa nebesa on radi šta hoće. Otišao je, izdali su ga i ubili su ga. Danas, braćo moja draga, nakon zadnjih događaja u jednom džematu nisu me pozvali da držim predavanje. To nije bitno. Kažu, pravdaju se, ne moraš se pravdat. Rekao ovaj, rekao ona, ne smiju te pozvat. Ali mi smo tebe, ti si nama drag, mi tebe volimo, mi tebi ovo. Lijepa, dobra braća. Ali zbog nečijega straha i nečije naredbe, jok, ne smiješ sa muhidinima kontakt. A volimo ga. Naš cijenjeni brat. Koliko je taki bolji od mene. Zbog nečijeg prigovora nećeš da se nešto čuje. A tvoja srca su s tobom. Ali sablja su čije? Sa mnom ili protiv mene? Protiv mene. Sutra će te izdat. Sutra će ti glavu posjeći. Braćo, jer vi znate ko je izdao mlade muslimane u komunističkom vremenu? Znate koji je izdao najviše? Kojim je zabao nož u leđa? A? Čitajte djela od Munira Gavran Kapetanovića i od Alije Zebegovića na kraju krajeva. Naćete tamo ko je bio onaj kojim je nož u leđa zabao. Nisu bili Srbi ni Hrvati, niti crkva je to učinila, nego neko drugi. Čitajte, pa ćete sami naći odgovor. Na kraju, braćo, još ovo da vam samo prenesem. Ne smijem vas na putu Allahovom dželle šanuhu ništa da spriječi. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme kada je protjeran iz Mekke u Medinu došao je sa malim brojem ashaba. Po popisima nekim koji su pravili u Medini je bilo 500. Po rivajetima. 500 muslimana. Nakon 13 godina objave poslaniku od Allaha poslatom. Najdobranijem robu. 500 samo. Kada je došao, kad je vidio imaš poslanika, imaš džemat od 500 duša. Od 100 duša. Šta treba da radiš? Šta je treća stvar koja ti nedostaje? Treba ti objekat gdje će se ti sa tim ljudima da vidiš svaki dan. Džemat ti treba. Bez džemata si propao. Sad se boje po Bosni, zatvorit će nam, kaže, udruženja građana. Kad mu zatvori udruženja građana, nema džemata, gotovo je. Ostaje bez, nema gdje djeca više održati. Jer nema džemata. Jer udruženje građana je zgrada tamo neka registrovana i tamo se dobijemo i držimo drz. Zatvore nam taj udruženje građana, mi smo gotovi. Ali kad imaš džemat, nek ti zatvori papir taj. Ja imam njivu. Za ne kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da mi je, zemlja mi je, kaže, učinila mesdžidom. Ja imam kuću, ne možeš mi zabraniti. Na kraju, zar se nisu neprijatelji u vremenu Ibrahima a.s. udružili protiv njega? Te, sagradite mu, kaže, građevinu. Građevinu zašto? Da ga tu nasele, da ga kaže u džehennem. Šta je ovo, braćo moje draga? Neprijatelji tada Ibrahima, koji je donio tevhid pravi, i koji je kako treba radio i govorio, šta su radili? Jesu ga zavolili i mrzili? Zamrzili. Kaže, napravite jednu veliku građevinu. Od građevinu čega? Od drveća. Pa su sjekli, donosili, dok nisu napravili veliku lomaču, pa da ga unutra bace. I zapalili je. Hennem. Tolika je bila. Tolika je bila ogromna vatra. Ali kakav je završetak bio? Ja narukuni bardan veselama ala Ibrahim. O vatro, budi spasenost, niti hladna, niti topla za Ibrahima. Fa radu bihi kejden, fa dja'alnahum ul esfelin. Pa su mu kaže, htjeli da pletu spletke. Pletu im dan noć protiv nas. Fa dja'alnahum ul esfelin. Pa smo ih kaže, učinili da budu donji. Propalo sve. U drugom ajetu, fa dja'alnahum ul ahserin. Pa smo kaže, učinili da oni i njihove spletke propanu. Budi kako treba, sve će propasti. Cijena se mora platiti. Neko ovako, neko onako. Onaj ko je stao da drži govor, platit će najveću cijenu. Zato mora. Allah azza wa jalla en yataqabbala minna siyamana wa salatana. Wa as'alu Allah azza wa jalla en yaghfira lana. Wa as'aluhu subhanahu wa ta'ala en yansura alladhina yuqatiluna fi sabilihi fi kulli makan.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. تقبل الله منا ومنكم.